Assalamu alaikum. The day has arrived. You waited and prayed for that day, which would change your life. Salman al-Farisi prenosi da je poslanik alejhi selam rekao: Zaista uzvišeni Allah ima stotinu milosti. S jednom od njih su milostiva stvorenja međusobno, a 99 je za sudnji dan. Let's raise our hands and pray to Allah.